U današnje vrijeme često se susrećem s ljudima koji su bolesni i uvijek razmišljam koliko toga prolaze, a koliko toga ne pokažu. Jer većina njih ne priča puno o tome, samo nauče živjeti s tim. Nauče ustati kad nemaju snage, nauče odraditi dan i kad im tijelo ne surađuje. Nauče se nasmijati kad im nije do toga. I izvana to često izgleda kao da je sve u redu. Ali nije. I baš zato se ta borba rijetko vidi, jer se događa u tišini. U malim stvarima koje nitko ne primijeti. U danima koji samo trebaju biti izdržani. I onda ljudi misle da je snaga nešto glasno, nešto veliko, nešto što se vidi, a zapravo nije. Snaga je kad netko nastavi dalje i onda kad nema više od čega uzeti. I baš zato neki od najjačih ljudi koje ćemo ikada sresti izgledaju potpuno obično, a vode bitke koje nitko ne vidi.